U Pećincima je održana tradicionalna manifestacija projekta Put ka vrhu, dodela društvenih priznanja kapetan Miša Anastasijević na nivou Sremskog regiona. Nagrađeni su najbolji stvaraoci iz oblasti privrednog i društvenog života koje pokriva regionalna privredna komora Srem, odnosno oni koji se ističu svojim radom i stvaralaštvom. Dubravki Kovačević-Subotički, predsjednici opštine Pećinci, dodeljeno je priznanje za najženu Sremskog regiona. Velika je čast biti u društvu velikih imena koje su danas nagrađene i koje su dobili danas nagradu. Naravno, ova nagrada ne pripada samo meni, nego pripada svim mojim saradnicima i mom timu koji su zajedno sa mnom vredno radili i rade na unapređenju i poboljšanju kvaliteta u svim segmentima života u opštini Pećinci. Ova nagrada i obavezuje da idemo dalje i da nastavimo sa radom, da zadržimo, ako ne ništa, ono bar ovaj kvalitet koji sad imamo, ako ne možemo da budemo bolji. Naravno, zahvaljujem se svim onim koji su ovo nekako primetili, procenili, ocenili, a tu u prvom redu spadaju žiri, članovi žirija i naravno Media Invent. Iz ove opštine za afirmaciju sporta i ostvarene rezultate u 2014. godini priznanje je dobio Sportski savez Razvoj sportova. Sportski savez za razvoj sportova postoji nepunu godinu dana i dobijanje ovako velikog priznanja nam pokazuje da smo na pravom putu u našoj politici, ali dobijanje ovakvog priznanja sigurno stvara obavezu da u buduće radimo još bolje. Naravno da ovo ne bi mogli da uradimo bez lokalne samouprave i ponovo kažem da ćemo i sljedeće godine sigurno konkurisati za ovu nagradu i ovo prestižno priznanje i ćemo dati sve od sebe da radimo bolje. Društveno priznanje za korporativnu odgovornost dobila je kompanija Robert Bosch, za poslovnost preduzeće Doming, za razvoj privrednog ambijenta kompanija Termomont, a za kvalitetnu edukaciju i promociju bezbednosti saobraćaja Nacionalna vozačka akademija NAVAK. Iz opštine Stara Pazova društveno priznanje kapetan Miša Anastasijević dobili su Cviko Krunić, osnivač trgovinskog lanca Medius, za najboljeg privrednika Sremskog okruga i Fondacija Pazova za najugroženije za humanost. Izuzetno sam zadovoljan i počastovan tom nagradom, a ceneći da firma Medius u posljednjih nekoliko godina ima zaista ozbiljan razvoj i zapošljavanje ljudi u firmi i da smo uspostavili jednu zaista uređenu firmu i organizaciju i firma koja funkcioniše na zdravim osnovama i ima dalju perspektivu razvoja, eto kao sled nekih stvari usledila i nagrada za mene kao direktora preduzeća Medius. Danas ste dobili još jednu nagradu, odnosno Fondacija Pazova za najugroženije. Vi ste, kao što znamo, jedan od osnivača, znači uručeno je priznanje za humanost. Ta nagrada mi je zaista draga, kao što će biti draga svim građanima opštine Stara Pazova. Zaista ovo što smo u našoj opštini uradili po principu sloga kuću gradi, mislim da je organizovanje fondacije, prikupljanje sredstava, sprovođenje tog projekta izgradnje novih kuća na području opštine Bajne Bašta i opštine Šid u selu Jameni, mislim da smo napravili zaista nešto čime će se ponositi svi građani opštine Stara Pazova i to mi je zaista posebno drago i jako mi je drago što se tako brzo prepoznala ta naša fondacija i dimenzija te solidarnosti i humanosti privrednika i građana opštine Stara Pazova i kao rezultat toga evo stigla je u pravom trenutku verifikacija tog priznanja, zapravo nagrada kapetan Miša Anastasijević. Također iz opštine Stara Pazova maestro Nikola iz Golubinaca dobio je priznanje za kvalitet, a za najbolji agrar Sremskog okruga AD Napredak. Projekat Put ka vrhu i dodelu ovih uglednih društvenih priznanja od 2000. godine vodi Novosadska agencija Media Invent zajedno sa Novosadskim i Beogradskim univerzitetom i uz podršku privrednih komora Srbije.